Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Pljevesku hroniku za utorak 4. jun. Na samom početku, najvažnije vijesti dana. Potpisan ugovor o projektovanju puta Maljevac-Glibači. Naredba o preduzimanju preventivnih mjera zaštite od požara na području opštine Pljevlja. Odbor za planiranje i uređenje prostora i komunalno-stambenu djelatnost jednoglasno je podržao predlog odluke o ustanovljavanju stvarne službenosti u korist Crnogorskog elektrodistributivnog sistema za izgradnju trafostanice Skernićeva. Rotari klub uručio donaciju opštoj bolnici Pljevlja. Povodom Dana zaštite životne sredine opštine Pljevlja, služba menadžera organizovat će niz aktivnosti. Učenicima Pljevske gimnazije dodijeljena priznanja za postignuti uspjeh na školskim, državnim i međunarodnim takmičenjima. Zađevice introspekcije, nova knjiga Pljevljaka Ratka Stanimirovića. Atletičari Rudara osvojili 11 medalja na prvenstvu za juniore i juniorke. Karatiste Potoka nakon odličnih rezultata na Balkanskom prvenstvu dočekale ovacije i bakljada. Državni prvaci u streljaštvu, pionirke i pioniri Streljačkog kluba Centar. Vrijeme s jutra pretežno sunčano u slabu do umjerenu oblačnost. Predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš potpisao je danas sa firmom Sim Inženjering ugovor za izradu nedostajućeg dijela projektne dokumentacije za rekonstrukciju i izgradnju lokalnog puta Maljevac-Glibači. Izrada projektne dokumentacije je prvi korak ka realizaciji ovog projekta i očekuje se da će biti završena do kraja juna ove godine. Dio projektne dokumentacije ove trase je bio urađen u ranijem periodu, a da bi se kandidovao ka državnom budžetu, morao je biti upotpunjen. Nadamo se da će Direkcija za saobraćaj odmah nakon revizije projekta raspisati tender za rekonstrukciju ove dionice. Navodi se u saopštenju kabineta predsjednika opštine Pljevlja. Lokalni put Maljevac-Vrbica-Kruševo-Kraljeva-Gora-Glibači je trenutno najfrekventniji lokalni put u našoj opštini i u prilično je lošem stanju devastiran i nebezbjedan za saobraćaj. Ovaj putni pravac u dužini od 16 km smo percipirali kao prioritetan za rekonstrukciju i odmah nakon revizije projekta kandidovat ćemo ga ka državnom budžetu. Osim što je od velikog značaja za veliki broj stanovnika naše opštine, posebnu težinu daje to što je ovo najstariji put kojim su decenijama vršeni transporti šumskog blaga iz Bobova i da u posljednjih 80 godina praktično nije uloženo ništa, a odneseno je preko milijardu evra, kazao je predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš. Putna infrastruktura je od velikog značaja kako za ekonomski razvoj, tako i za ukupni kvalitet životnog standarda. Stoga opština Pljevlja obraća posebnu pažnju na ulaganje i unapređenje u putnu infrastrukturu i na taj način doprinosi poboljšanju kvaliteta života svih svojih građana, navodi se u saopštenju kabineta predsjednika opštine. Na osnovu Zakona o zaštiti i spašavanju, Statuta opštine Pljevlja i službenog lista Crne Gore opštinski propisi, predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš donio je naredbu o preduzimanju preventivnih mjera zaštite od požara na području opštine Pljevlja. U opštim odredbama se navodi da u cilju preduzimanja preventivnih mjera zaštite od požara, spašavanja ljudi i imovine ugroženih požarima, opštinski organi, služba zaštite, preduzeća, ustanove i druga pravna lica, kao i građani, dužni su da odmah preduzmu mjere na otklanjanje opasnosti od nastajanja požara, a u slučaju izbijanja požara pristupe organizovanom gašenju. Svi subjekti na teritoriji opštine Pljevlja dužni su sprovoditi zaštitu od požara organizovano i neprekidno, a naročito na mjestima i objektima gdje su izražene mogućnosti nastajanja požara zbog meteoroloških i drugih uslova, kao i u slučajevima javljanja elementarnih nepogoda. Naređene mjere striktno sprovoditi u periodu od 1.7. do 30.10.2024. godine, kada su i mogućnosti za nastajanje požara izražene zbog meteoroloških uslova, naročito na otvorenom prostoru. Naredba stupa na snagu narednog dana od dana donošenja.
Odboru za planiranje i uređenje prostora i komunalno stambenu djelatnost od 7 prisustovalo je 5 članova koji su jednoglasno podržali predlog odluke o ustanovljanju stvarne službenosti u korist Crnogorskog elektrodistributivnog sistema za izgradnju trafostanice Skerlićeva. Pred 16. skupštinsko zasjedanje Odbor za planiranje i uređenje prostora i stambeno-komunalnu djelatnost razmatrao je samo jednu tačku dnevnog reda, predlog odluke o ustanovljavanju stvarne službenosti u korist DO Crnogorski elektrodistributivni sistem radi izgradnje trafostanice 10/04 kW Skerlićeva sa uklapanjem u visokonaponsku i niskonaponsku mrežu. DO Crnogorski elektrodistributivni sistem investicionim planom predvidio je i opredijelio sredstva za izgradnju energetskog objekta od opšteg interesa, a radi sigurne i kvalitetne distribucije električne energije do potrošača, kao i stvaranje tehničkih uslova za priključenje i novih objekata. Nadležni organ opštine Pljevlja donio je odluku o određivanju lokacije sa elementima urbanističko-tehničkih uslova za izradu tehničke dokumentacije glavnog projekta. Direkcija za imovinu utvrdila je da postoji zakonski osnov za zasnivanje stvarne službenosti u skladu sa odredbama Zakona o svojinsko-pravnim odnosima. Prethodni korak, neophodan za zaključivanje ugovora, je da Skupština opštine kao nadležni organ za raspolaganje državnom imovinom donese odgovarajuću odluku o ustanovljavanju prava službenosti. Kako su se stekli svi zakonski uslovi, predsjednik opštine kao ovlašćeni predlagač predložio je Skupštini opštine da ovu odluku razmatra i usvoji. Na 12. sjednici Odbora za planiranje i uređenje prostora i stambeno-komunalne poslove razmatrao je predlog ove odluke, jednoglasno je podržao i proslijedio odbornicima na razmatranje i usvajanje. Sjednicom odbora predsjedavao je zamjenik predsjednika Boriša Kankaraš. Narednih dana održavaju se zborovi građana u seoskim mjesnim zajednicama na kojima će biti izvršen izbor organa. Pa je tako zbor građana mjesne zajednice Krupice zakazan za 6. jun u 10 časova u osnovnoj školi Jezdimir Lović u Rivinama. U mjesnoj zajednici Maoče zbor će se održati 10. juna u 14 časova u osnovnoj školi Mile Peruničić u Vrulji. U mjesnoj zajednici Mataruge zbor je zakazan za 10.6. u 16 časova u osnovnoj školi u Matarugama. Red sjednica je sljedeći: predlaganje kandidata i izbor članova komisije za izbor, donošenje odluke o broju članova savjeta mjesne zajednice, predlaganje kandidata i izbor članova savjeta mjesne zajednice, predlaganje kandidata i izbor članova nadzornog odbora mjesne zajednice. Rotari klub Pljevlja uručio je vrijednu donaciju opštoj bolnici. Donacija 3 klima uređaja je nastavak jedne dobre i uspješne saradnje. Rotarijanci su još jednom pokazali humanost na djelu. Rotari klub Pljevlja u sklopu svojih humanitarnih aktivnosti na podizanju kvaliteta života i zdravlja u lokalnoj zajednici opštoj bolnici Pljevlja donira 3 inverter klime sa ciljem poboljšanja uslova za pružanje zdravstvene zaštite našim sugrađanima. Ovu donaciju Rotari klub Pljevlja realizuje u saradnji sa distriktom 2483 Srbija Crna Gora i guvernerom distrikta gospodinom Aleksandrom Radojičićem. U nadi da će ova naša skromna donacija doprinijeti poboljšanju kvaliteta usluga naše bolnice, Rotary klub Pljevlja će i dalje nastaviti svoj humanitarni rad, prvenstveno orijentisan lokalnoj zajednici, zatim državi i šire. Donacija klima uređaja je nastavak jedne uspješne saradnje i nije prva donacija Rotary kluba opštoj bolnici. Za opštu bolnicu Pljevlja je svaka donacija izuzetnog značaja. Ovom prilikom bi se zahvalio Rotary klubu Pljevlja sa kojima inače imamo odličnu komunikaciju u oblasti medicinske edukacije i da ne zaboravimo da je to klub koji se odazove svake godine poziv i sjeti se naših mališana koji su tu za novu godinu kad im je pažnja najpotrebnija. Ovakva vrsta donacije uvijek značajna, zahvaljujem se još jednom. Klime će biti upotrebljene na neke pozicije gdje smatramo gdje su najosjetljiviji pacijenti, porodilje, trudnice, internistička ambulanta, tako da ćemo imati još bolje uslove za sve pacijente kod nas u bolnici. Nadamo se da je ovo, ne mogu da kažem početak jer sarađujemo od ranije, nastavak jedne uspješne saradnje, da ćemo imati još većih i ozbiljnijih stvari da najavimo u budućnosti. Direktor opšte bolnice dr. Saša Grbović uručio je Rotary klubu zahvalnicu za uspješnu saradnju, razumijevanje, pruženu pomoć i doprinos u razvoju zdravstvene usluge.
Sjutra u terminu od 9 do 16 časova zbog planiranih radova na mreži bez napajanja električnom energijom ostaće bolnica, ulica Vojske Crne Gore, dio ulice Drvarske, Lovćanske, naselje Kamen, ulica Marka Miljanova, Durmitorska, Premćanska, Kozaračka, Osmana Đikića, Novosadska, Bobovska, Gotovuška, Obilićeva, dio ulice Volođine, zgrade u naselju Kupusište, pumpe za vodu na Bogiševcu, ulica Njegoševa, Meše Selimovića, Vase Čarapića, dio Manastirske, Manastir Svete Trojice, zgrade u ulici Mila Peruničića, ulica Ivana Milutinovića, Sutjeska, Omana Đikića, stara stanica policije, zgrade u ulici Kralja Petra i dio ulice 29. novembra, zgrada opštine Pljevlja, zgrada SDK, zgrade od Jalije prema opštini, ulica Boljanićka, četvrta Sandžačka, Kozaračka, Nikole Pašića. Moguća isključenja u trajanju od 60 minuta u više intervala. Povodom Dana zaštite životne sredine opštine Pljevlja služba menadžera organizovaće niz aktivnosti. Kako je za televiziju Pljevlja istakla menadžerka opštine Ljiljana Đondović, važno je da budemo svjesni kolika je zaštita životne sredine značajna tema kojom se moramo baviti svakodnevno. 5. jun, svjetski dan zaštite životne sredine, obilježava se u velikom broju zemalja. Cilj obilježavanja ovog dana je podizanje ekološke svijesti i skretanje pažnje na značaj očuvanja životne sredine. Svjedoci smo koliko je globalno ugrožena životna sredina, što ostavlja negativne posljedice koje se manifestuju kroz klimatske promjene i koje mogu imati veoma loš uticaj na cijelu planetu. Zato je važno da budemo svjesni koliko je ovo značajna tema i da njom bi se trebali baviti gotovo svakodnevno. Opština Pljevlja, služba menadžera, je predvidjela niz aktivnosti kako bi obilježila ovaj dan. 5. juna u 11 sati planirana je sadnja dvije sadnice kod Pametnog jezera. Sadnice će zasaditi istaknuti učenici gimnazije Tanasije Pejatović i srednje stručne škole koji su delegirani od strane uprave škola. Pa će tako Lazar Tomić, učenik drugog razreda gimnazije Tanasije Pejatović, koji je učestvovao i osvajao nagrade na brojnim takmičenjima, zasaditi jednu sadnicu, a ispred srednje stručne škole predložena je Marija Jošević, učenica prvog razreda srednje stručne škole, obrazovni program šumarski tehničar. Ona se ističe u nastavnim i van nastavnim aktivnostima, učestvuje u raznim sekcijama, akcijama i edukativnim radionicama. Za ovu aktivnost tehničku podršku pružit će DOO Čistoća, a aktivnost će se sprovoditi u saradnji sa službom zaštite životne sredine opštine Pljevlja. U 12 sati u centru grada na platou kod hotela biće postavljena izložba autorskih fotografija Vasa Kneževića sa motivima Ćehotine. Tema izložbe je Živi život kao bistra rijeka. Cilj izložbe je vraćanje rijeke Ćehotine pljevljacima i pljevljaka rijeci Ćehotini. Aktivnost se sprovodi u koordinaciji sa galerijom Vitomir Srbljanović, a koncept izložbe je uradio Aleksandar Ostojić, direktor galerije. U 12 sati također na ovom platovu bit će postavljeni štandovi na kojima će biti izloženi ručno rađeni suveniri, predmeti od recikliranih materijala kao i panoa u vezi sa ekološkim temama, a koje su kreirali učenici gimnazije Tanasija Petovića, srednje stručne škole, osnovne škole Ristan Pavlović, osnovne škole Salko Aljković, osnovne škole Boško Buha, osnovne škole Mihajlo Žugić iz Odžaka, djeca iz vrtića Eko Bajka, kao i djeca iz javne ustanove Dnevni centar i NVO Udruženje Zračak Nade. Sprovođenje ovih planiranih aktivnosti mi želimo da pokažemo da ćemo zajednički raditi na očuvanju životne sredine. Opština Pljevlja kroz svoje planove, strategije i projekte mora raditi u pravcu održivog razvoja i očuvanja životne sredine. Ove aktivnosti za događaj sprovodit će djeca i mladi ljudi koji svojom energijom, idejama, voljom da učestvuju pokazuju svoj stav o važnosti očuvanja sredine u kojoj živimo. Ja bih se sada zahvalila direktorima škola, nastavnicima, učiteljima, vaspitačima i Vasu Kneževiću i svim onim koji su se odazvali ovom pozivu da sprovedemo ove aktivnosti i da zajednički pošaljemo poruku o važnosti očuvanja i zaštite životne sredine. Na kraju je menadžerka opštine Đondović pozvala sve sugrađane da 5. juna prošetaju glavnom ulicom i posjete izložbu i štandove gdje će biti prezentovani radovi na temu ekologije.
U školskoj biblioteci gimnazije Tanasije Pejatović organizovana je svečana dodjela priznanja učenicima koji su osvojili jedno od prva tri mjesta na školskim, državnim i međunarodnim takmičenjima i olimpijadi znanja. Ovo je bila prilika da se istakne veliki trud učenika, ali i posvećenost i podrška njihovih profesora u postizanju izuzetnih rezultata. Veliki broj učenika koji su ostvarili zapažen uspjeh na školskim, državnim, međunarodnim takmičenjima kao i olimpijadi znanja govori u prilog tome da je Pljeveljska gimnazija obrazovna ustanova koja kontinuirano postiče izvrsnost i pomaže učenicima da dostignu svoj puni potencijal. Nagrađenim učenicima i njihovim mentorima se na samom početku obratila direktorica gimnazije Tanasije Pejatović Bojana Grujić, zahvalivši se što ih svakodnevno obraduju novim uspjesima i čine ponosnim. Najvažniji segment jedne škole bez koje njeno postojanje ne bi imalo smisla jesu učenici i nastavnici. Zadatak nastavnika je ne samo da obuči, da prenese znanje, već i da prenese vrijednosti koje smatra ispravnim i u koje vjeruje. Obrazovanje ne možemo definisati kao obuku za radni proces. Obrazovanje bi trebalo da bude prosvjećivanje u najširem smislu. To znaju profesori naše gimnazije, to znaju i naši učenici. Svakog dana dokazuju da shvataju zašto je privilegija biti učenik Pljeveljske gimnazije. Ilija Lučić osvojio je drugo mjesto na međunarodnom takmičenju iz informatike. On je naglasio da postignuti uspjeh za njega predstavlja stimulans da i dalje radi na usavršavanju znanja iz ove oblasti kako bi jednog dana radio kao programer. Takmičenje je bilo naravno teško, nije bilo lako kvalifikovati se za njega, bilo je veoma interesantno zato što su to bili različiti kvizovi sa interesantnim pitanjima koji su obuhvatali istorijati računara i hardverski i softverski dio informatike. Kaži nam kako je tekla priprema za takmičenje, pretpostavljamo da si imao veliku podršku od svojih mentora. Priprema za takmičenje je bila duga, imao sam veliku podršku od moje mentorke Mirke Popadić. Spremao se za takmičenje oko dva mjeseca i bilo je veoma zahtjevno. Učenica Asija Dragašević osvojila je drugo mjesto na državnom takmičenju u debatovanju. Ona je kazala da je odabrala ovu oblast jer joj pomaže da se argumentovano izbori za sebe i razvije kritičko razmišljanje. Takmičenje nije bilo naporno, bilo je zanimljivo samim tim što sam bila jedna od možda troje, četvero njih koji su bili prvi razred, svi ostali su znači bili stariji i mnogo mi je drago što sam osvojila to drugo mjesto jer sam i najmlađa finalistkinja bila i kad na tom državnom takmičenju debati. Kako je tekla priprema za takmičenje? Koliko je bilo zahtjevno? Priprema uopšte nije bila zahtjevna zato što smo imali odličnu profesoricu, tj. Mentorku Majdu Zilidelić koja nam je to objasnila na najbolji mogući način. Također sa mnom u timu su bili Lazar Tomić i Sergej Laušević koji već imaju iskustvo u toj debati, tako da je meni bilo uz njih veoma lakše. Posebno priznanje uručeno je profesorima i mentorima za ogromnu posvećenost i podršku koju su pružili učenicima u postizanju sjajnih rezultata. Zađevice i introspekcije nova je knjiga Pljevljaka Ratka Stanimirovića. Izašla je u izdanju Udruženja književnika Srbije u tiražu od 500 primjeraka. Nakon aurorine blagovijesti, snohvatice nespokoja i samoosvete antinomije, Pljevljak Ratko Stanimirović objavio je novu knjigu poezije pod nazivom Zađevice introspekcije, koju je posvetio unuku Mihajlu. Recenzentkinja knjige, profesor dr. Milana Ljubičić, ističe da pjesnik nastupa i kao kritičar našeg vremena. Osim što primjećuje negativne sjenovite jungijanskim rečnikom kazano strane ljudske prirode, Ratko iznosi pjesničko-sociološku kritiku našeg vremena i ličnosti koje ga naseljavaju. Kroz rime precizno skicira idealni tip ovovremenog političara i podanika, sitnuriju što gamiže i imperativno zapovjeda u pjesmi Čuvarkuća: opstani u svojoj koži, ne budi sitnurija, kukavno se ne smeš kriti. Sve te Ratkove neosporno vješte pjesničke konstrukcije jesu mudri filozofsko-sociološki kao i poetsko-psihološki odgovori na naše privide i obmane
koje su nam itekako potrebne za naše sopstvene iluzije, neophodne našem značajno egocentričnom biću, životvornog nimalo jednostavnog ovozemaljskog opstajanja, kazala je recenzentkinja docent dr. Marija Maljković. Ona iskreno preporučuje pažljivo iščitavanje ovih pjesničkih zapisa vezanih duboko sa narodnom lirikom, a u duhu savremenog senzibiliteta, upućenih ka probirljivim, obazrivim i obrazovanim čitaocima dobre ovovremene poezije. Treći recenzent, književnik Veselin Mišnić, kaže da je za Ratka pjesma obrazac prefinjene rime, sazvučja bliskih pojmova i riječi, koje se prateći metriku slivaju u tonski i muzički zapis, koji prija uhu kao žubor potoka, koji razgali i oplemeni dušu izletnika i onih kojima je priroda bila i ostala uzor ljepote. Savršenstvo prirode o kojoj Ratko pjeva je Božje dijelo i iznad je svih ljudskih vrlina, zaključuje Mišnić. Pjesnik Ratko Stanimirović završio je Filozofski fakultet u Beogradu. Pjesme i likovne priloge objavljuje u Politici, NIN-u, Intervju, Borbi, Novostima, književnim novinama, Ošišanom ježu, Enigmi, Mostu, Topličkom vijencu, Jesenjinu, Pljevaljskim novinama. Prethodnog vikenda održano je prvenstvo Crne Gore za juniore i juniorke u atletici, a takmičari Atletskog kluba Rudar ukupno su osvojili 11 medalja. Ono što je bacilo u sjenku na takmičenje jeste povreda Stefana Đakovića, jednog od najperspektivnijih atletičara kako Pljevalja, tako i Crne Gore. Na atletskom stadionu Toponica u Baru u tehničkoj organizaciji Atletskog saveza Crne Gore, a pod pokroviteljstvom Ministarstva sporta i mladih Crne Gore, održano je 38. pojedinačno prvenstvo Crne Gore za juniore i juniorke, na kojem je nastupilo preko 120 atletičara iz atletskih klubova. Sanja, Nikšić, Jedinstvo, Mornar, Lovćen, Rudar, Tara, Milenium, Zeta 2012, Podgorica, Orion i Liv. Najviše medalja osvojili su atletičari Mornara iz Bara 25, ispred atletičara Rudara koji su osvojili 11 medalja. Zlatne medalje za Rudar osvojio je Nemanja Đaković u trci na 400 metara sa vremenom 51.85 i to ispred Mihajla Ročenovića iz Mornara koji je imao vrijeme 52.08. Maša Bubanja bila je prva na 100 metara prepone, a srebro je osvojila u trkama na 100 i 200 metara. Lara Bubanja osvojila je također srebro, ali ona u skoku u dalj i bronzu u troskoku. Srebrnu medalju u troskoku osvojila je Nevena Dobrašinović i Stefan Đaković, koji je bio najmlađi takmičar sa skokom 11.81, što je Stefanov lični rekord. Drugo mjesto je osvojila i štafeta Rudara na 4x100 metara u sastavu. Ilija Ćuzović, Nemanja Đaković, Uroš Kotlaja i Bogdan Borović, kao i Uroš Kotlaja u trci na 100 metara. Ono što treba naglasiti je da je štafeta Rudara na 4x400 metara suspendovana zbog greške u primopredaji. To nije bio jedini peh za Rudar. Prilikom doskoka u troskoku, Stefanu Đakoviću je naprsla noga. Ova teška povreda u mnogome će utjecati na nastavak sezone jer se od Stefana najviše očekivalo na pojedinačnom i ekipnom prvenstvu za mlađe juniore i pionire koje će se održati u Pljeljima. Trener Budimir Jestrovica nada da će se Đaković oporaviti ranije, mada su prve prognoze da će se na borilišta vratiti tek početkom jula. U Pljeljima će se održati i atletski kamp od 23. juna do 1. jula, kao i edukativni trenerski seminar. Od petka do nedelje u Istanbulu je održano Balkansko prvenstvo za mlade u karateu na kojem je Crna Gora u generalnom plasmanu zauzela visoko treće mjesto. Značajan doprinos tom rezultatu dali su karatisti Potoka, koji su ukupno osvojili 4 medalje, od čega jednu zlatnu, dvije srebrene i jednu bronzanu. Šampioni su u centru grada dočekani uz ovacije, bakljadu i veliku radost roditelja. Dolazak mladih šampiona iz Istanbula nije prošao neopaženo. Navijači i roditelji su sjajne karatiste dočekali uz ovacije, bakljadu i veliku radost. Iako su jako mladi, Dušan Borović i Jakov Cupara već su osjetili draž pobjede pobjedničkog postolja, ali i adrenalin koji prenose navijači. Pred njima su blistave karijere. Dušan, evo prije svega da predstavimo tvoju medalju. Šta si ti osvojio? Pa ja sam osvojio srebrnu medalju na Balkanskom prvenstvu.
Mnogo smo se pripremali, naravno da nisam očekivao medalju pošto je bilo mnogo takmičara iz ranijih zemalja, ali opet prošao sam skoro sve mečeve sem u finalu kad sam izgubio 4-1. Jakove, ti imaš dvije medalje? Ja sam osvojio bronzu i zlatu, izgubio sam, u borbama sam osvojio bronzu, a u katama zlatnu ekipu. Je li bilo teško, kakva je bila konkurencija? Pa jeste, bila je baš teška konkurencija, ali smo se izborili. Nismo očekivali da će doći s bakljama, ali smo zadovoljni. Selektorka Crne Gore i trener u Potocima Ružica Maksimović bila je presretna i zbog rezultata, ali i odličnog dočeka. Put koji je trajao preko 25 sati potpuno je zaboravljen kada su ovacije dočekale ekspediciju iz Istanbula. Jeste da je bilo teško, dug put, preko 24 sata putovanja. Danas kad smo se vraćali, to je već dok smo došli do Pljevalja 30 sati, znači preumorni smo. Što se tiče djece, što se tiče rezultata, vjerujte mi, ovo je jedan istorijski uspjeh i istorijski rezultat za naš klub. Naši dječaci, stariji kata tim, ponovo prvaci Balkana, manji dječaci, vice šampioni, Jakov Cupara pojedinačno u borbama, treće mjesto, Dušan Borović pojedinačno u katama, drugo mjesto. Prezadovoljni smo, ne znam dalje šta da kažem. Pričat ćemo o rezultatima narednih dana i konkurenciji, naravno, bakljada nije česta u našem gradu. Da, apsolutno nije, doček je bio prvi put. Ja sam se takmičila i donosila rezultati i rezultate. Nikada nisam imala doček, ovo je doček ipak. Donijeli smo toliko, roditelji imamo dobre, za svoju djecu bi sve uradili, tako da hvala vama prije svega što ste došli, što ste nam omogućili sve ovo da se snimi. Navikli smo učitelja Lazara Cuparu da pitamo vezano za obrazovni sistem i edukaciju djece, ali ovoga puta Lazar je u ulozi ponosnog roditelja, sjajna bakljada i sjajni rezultati. U ime svih nas ljubitelja sporta čestitke, vjerujem da vam je srce puno. Pa ne može se riječima, ne mogu se naći riječi da se opiše. Svakako sami odlazak na Balkansko prvenstvo je uspjeh. Oni se trudili, radili i na kraju su došli do uspjeha. Imali su podršku svih roditelja za njihov trud, posebno trenera, opštine naravno. Tako da i koristim ovu priliku da se svima zahvalim što su vidjeli i prepoznali uspjeh naše djece i što su se odazvali da im pomognu. Prije samog puta u Tursku, opština Pljevlja, sekretarijat za sport i mlade, pružio je punu podršku za svako pljevaljsko dijete koje je krenulo put Balkanskog prvenstva. Na želju opštine Pljevlja da pomogne karatistima, stigao je najbolji mogući odgovor u vidu medalja i pehara, ali i promocije Pljevalja. Prvo da se zahvalim roditeljima koji su me pozvali noćas da dođemo i da napravimo ovaj doček za našu djecu, za pljevaljsku djecu. Da čestitam karate klubu Potoci na izvanrednom rezultatu koji su imali na Balkanskom prvenstvu. Rad i trud se svakako isplatio. Idemo u nove pobjede. Djeci svoj koja su osvojila medalje, naravno opština Pljevlja i sekretarija za sport i mlade će uvijek biti uz njih da ih pomogne i da idemo u nove pobjede. Pred mladim karatistima je još dosta važnih takmičenja sa kojih će se, nadamo se, uvijek vraćati okićeni medaljama. Pionirke i pioniri Streljačkog kluba Centar, državni prvaci. Alina Zuković, Džanan Vrević i Sandra Martić bili su gosti jutarnjeg programa televizije Pljevlja. Alina i Džanan kažu da su ostvarili cilj u streljaštvu. I ove godine pionirke i pioniri Streljačkog kluba Centar iz Pljevalja upisali se kao državni prvaci na prvenstvu Crne Gore održanom u Kolašinu. Alina Zuković i Džanan Vrević od malih nogu posvećeni su streljaštvu, pa je ovim ispunjen i njihov cilj. U pojedinačnoj konkurenciji Alina Zuković sa 196 krugova od mogućih 200 osvojila je zlatnu medalju i pokazala da se od nje u budućnosti mogu očekivati vrhunski rezultati. U Kolašinu je bilo predivno, bilo je puno djece i bilo je puno jaka konkurencija. Pa očekivala sam jer sam ja baš ove godine htjela da osvojim prvo mjesto. U Kolašinu je bilo baš lijepo, imalo je puno takmičara. I jako sam vježbao da bi osvojio neko mjesto i nadao sam se da ću osvojiti neko mjesto i eto, to mi se stvarilo. Moja porodica je bila presrećna što sam baš ja osvojila prvo mjesto. Mama i nana su čak plakale od radosti i od sreće. I drugari su također mene čestitali i oni su bili srećni što sam ja osvojila prvo mjesto. Pa bili su jako srećni što sam osvojio prvo mjesto. A drugari iz škole?
Isto su bili srećni. Tim predvode treneri Bahrija Kujundžić i Sandra Martić. Martić je istakla da su njihova posvećenost treninzima i volja prethodili ostvarenju sjajnih rezultata. Ovo su djeca koja rade, 3 godine već treniraju. Znači od malih nogu, što se kaže, da, su počeli i negdje smo vidjeli da možete ove godine doći na svoje. I njihov uspjeh je veći samim tim što su 2 godine mlađi od konkurencije. Znači u ovoj konkurenciji se oni takmiče i naredne 2 godine. Alina je izuzetan rezultat postigla od 200 mogućih, 196. Da, da. Vrhunski strelci to postižu. Džanan također. Međutim, ovdje moram napomenuti i ekipu koju su sačinjavali. Pionirke su bile u sastavu Aline. Alina je bila u sastavu ekipnom Tijana Kotlaja i Ejla Letić. Pionirka Ejla Letić je zauzela 3. mjesto pojedinačno, a ekipno su baš bile ubjedljivo prve. Pored Džanana, znači, u ekipi su bili Admir Hekalo i Ernac Jamić. Streljaštvo razvija strpljenje i koncentraciju. Pa prosto sam se samo trudila i na takmičenju i na treninzima da dostignem do što većeg uspjeha. Pa streljaštvo je jako zabavno i treba koncentracije i pažnje da bi postigli nešto. I ja sam jako dugo trenirao da bi osvojio neko mjesto. Streljana u Pljevljima ima odlične uslove za treniranje, iako mali broj mjesta urađena je po standardima. Alina i Džanan svim zainteresovanim preporučuju da treniraju streljaštvo, kako kažu, neće pogriješiti. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, tokom dana prolazna oblačnost koja će ponegdje prvenstveno na sjeveru usloviti slabu kišu ili kratkotrajan pljusak i grmljavinu. Na sjeveru ponegdje po kotlinama moguća jutarnja magla. Vjetar slab do umjeren, najčešće zapadnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 18 stepeni, a najviša dnevna od 20 do 29 stepeni. Za kraj hronike još jedno vijesti koje su obilježile dan. Potpisan ugovor o projektovanju puta Maljevac-Glibači. Naredba o preduzimanju preventivnih mjera zaštite od požara na području opštine Pljevlja. Odbor za planiranje i uređenje prostora i komunalno-stambenu djelatnost jednoglasno je podržao predlog odluke o ustanovljavanju stvarne službenosti u korist Crnogorskog elektrodistributivnog sistema za izgradnju trafostanice Skerlićeva. Rotari klub uručio donaciju opštoj bolnici Pljevlja. Povodom Dana zaštite životne sredine opština Pljevlja, služba menadžera organizovat će niz aktivnosti. Učenicima Pljevljske gimnazije dodijeljena priznanja za postignuti uspjeh na školskim, državnim i međunarodnim takmičenjima. Zađevice introspekcije, nova knjiga Pljevljaka Ratka Stanimirovića. Atletičari Rudara osvojili 11 medalja na prvenstvu za juniore i juniorke. Karatiste Potoka nakon odličnih rezultata na Balkanskom prvenstvu dočekale ovacije i bakljada. Državni prvaci u streljaštvu, pionirke i pioniri streljačkog kluba Centar. Vrijeme s jutra pretežno sunčano u slabu do umjerenu oblačnost. Bilo bi to sve u ovom izdanju Pljevljske hronike. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.